Broj nelegalnih objekata u Crnoj Gori iznosi 100.000, uglavnom u podgoričkim, prigradskim naseljima i primorju, podatak iz vlade, ali nije krajnje precizan. O tome razgovaramo sa Novicom Mitrovićem iz Inženjerske komore Crne Gore. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta je sve potrebno od dokumentacije ukoliko želimo da uđemo u proces legalizacije objekta? Pa ja bih prije volio da iskomentarišem taj podatak od 100.000 nelegalnih objekata, to je neki podatak s kojim se barata više od 10 godina, tako da su neke procjene da je taj broj drastično veći od samih 100.000 objekata. A što se tiče same dokumentacije koja je potrebna za legalizaciju objekata, tu bih prije svega želio da se osvrnem na zakonsko rješenje koje je trenutno u izradi i koje je trenutno u javnoj raspravi i koje predviđa određene postupke u kojima je moguće legalizovati objekte. Ono što je prije svega neophodno jeste da objekat koji je predmet legalizacije bude prepoznat na ortofoto snimku koji je država uradila u periodu do 2018. godine, i to je osnovni preduslov da bi objekat mogao biti legalizovan. Ukoliko se objekat ne nalazi na ortofoto snimku, taj objekat ne može biti predmet legalizacije. Prema novom zakonu, koji je također na javnoj raspravi, znači je predviđeno da u periodu od 6 mjeseci od dana stupanja na snagu svi nelegalni objekti moraju biti upisani u katastar. Znači, to su dva osnovna preduslova da bi bilo koji objekat mogao da uđe u postupak legalizacije objekata. Nakon toga, objekat mora da ispuni određene uslove. Vlasnik nelegalnog objekta je potrebno da preda elaborat geodetskih snimanja koji je uradila licencirana geodetska organizacija, i u zavisnosti od veličine objekta, da li je on do 200 kvadrata, da li je do 500 kvadrata, mora da ispuni određene uslove, odnosno za objekte do 200 kvadrata je potrebna, osim naravno podataka koji se odnose na katastar, potrebno je i da priloži elaborat geodetskih snimanja i određenu izjavu, dok je za objekte od 200 do 500 metara kvadratnih potrebno da ima i izveštaj društva privrednoga koje potvrđuje statičku stabilnost toga objekata, a za objekte koji su veći od 500 kvadrata potrebno je i da ima revidovan izveštaj tog društva da je objekat pogodan za upotrebu, odnosno statički stabilan. U kojim slučajima dolazi do rušenja objekata? Pa objekti se u principu prema novom rušenju, prema postojećem zakonu, ali nije tu ni velika razlika u odnosu na novi zakon, ukoliko ne mogu biti legalizovani, objekat je predviđen za rušenje. Do njegovog rušenja vlasnik objekta plaća nadoknadu za korišćenje prostora. Tako da u principu svi objekti koji ne uđu u postupak legalizacije, odnosno ne mogu biti legalizovani, moraju biti predviđeni za rušenje. Da li država ima dovoljan broj ljudi koji bi izlazili na teren i prikupljali podatke, ili će morati da uključi se određeni broj agencija? Pa to je najveći i problem. Država u ovom trenutku nema dovoljan broj urbanističko-građevinskih inspektora koji kontrolišu prostor. Međutim, ono što je novo u zakonu, da će država za potrebe toga osnovati poseban organ koji će se baviti legalizacijom objekata. Kako komentarišete najavu da će biti omogućeno legalizovanje objekata u vremenskom periodu od 5 godina? Pa sam zakon o legalizaciji je jedan lex specialis zakon i on nema svrhe ukoliko postoji u svakom trenutku, tako da apsolutno sve zemlje koje su prošle proces legalizacije su oročile taj period, tako da je period od 5 godina apsolutno korektan i u redu, jer naravno proces legalizacije ne može trajati beskonačno. Koliko država može prihodovati od toga? To su sada već pitanje. Procjene su različite, one se kreću od nekoliko desetina do nekoliko stotina miliona eura. Međutim, ono što je prije svega potrebno za tako precizan podatak je stvaran broj nelegalnih objekata u Crnoj Gori koji mi u ovom trenutku još uvijek nemamo. Šta su vaše najveće zamjerke na predložen zakon? Pa taj zakon ima i određenih dobrih stvari, ima i određenih stvari koje još uvijek nisu riješene na pravi način. Međutim, evo u ovom trenutku je javna rasprava, pa ćemo i u toku javne rasprave čuti šta su primjedbe i građana i struke, pa ćemo na osnovu toga i reagovati dalje. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama.